Delegacija Mađarske u zvaničnoj posjeti Banja Luci. Zahvalni smo na razumijevanje koje Mađarska ima za Srpsku, poručuje Dodik. I danas obilne padavine. Iz voda Srpske upozoravaju na opasnost bujičnih poplava i rast vodostaja. Na poplavljenom području istočnog Sarajeva situacija teška, ali pod kontrolom. Ozvaničen početak izgradnje autoputa Banja Luka-Prijedor. U BiH 945 novo zaraženi koronavirusom, preminulo 18 osoba. Preminuo Marinko Rokvić. Tužna i sramotna slika u južnoj Kosovskoj Mitrovici. Srbi zatekli srušene spomenike. Sutra stabilizacija vremena, uglavnom suvo, temperatura do 16 stepeni.